U Privrednoj komori Beograda održana je konferencija za medije povodom održavanja nacionalnog takmičenja za najbolja vina i rakije Srbije i nacionalnog takmičenja za najboljeg someljera Srbije. Uz pomoć pokrovitelja kompanije Srpskog vina i kompanije Knjaz Miloš 24. i 25. oktobra u hotelu Tulipin, peto takmičenje za najboljeg somelija Srbije. Učestvovaće najbolji somelije, 24. je polufinale, 25. je finale. Ono što se prvi put dešava u Srbiji je da smo spojili koncept voda, vino i hrana i iskreno ću reći da najmanje problema smo u ovim teškim vremenima imali da nađemo pomoć pokrovitelja i sponzora da se održi jedno ovako takmičenje. I raduje nas da se sve više kompanija uključuje i prepoznaje funkciju somelije u ugostiteljskom objektu, da sve više jedna kompanija koje proizvode vodu se trude da pomognu i doprinesu onome što mi radimo, a da ne zanemarim pomoć naravno svih svjetskih proizvođača koji već 9 i pa evo 10 godina koliko udruženje postoji prepoznaje koncept onoga što mi radimo i pomaže udruženje somelije. Kao udruženje, nacionalno udruženje vinara i vinogradara Srbije, mi smo radi i spremni da podržimo svaku akciju koja vodi ka afirmaciji i popularizaciji srpskih proizvođača, odnosno proizvođača vina u Srbiji. Ovo je još jedna manifestacija eto, koja će da širokoj populaciji i građanstvu i konzumentima približi naše proizvode, da se eto, što bolje, što kaže, povežu krajnji korisnici i oni koji to vino stvaraju i daju mu život. Poljoprivreda je ovde da podrži ovakav jedan projekat i mogućnost da sva srpska vina budu ocenjena od strane određene komisije koja je van Srbije na odgovarajući način, kako bismo jednostavno znali gde je naš kvalitet, odnosno kvalitet naših vina u odnosu na okolne zemlje ili zemlje u regionu. Naravno, Ministarstvo poljoprivrede podržava sve ovakve akcije gde se promoviše srpsko vino i to ne samo kroz određene uredbe, finansijsku pomoć i tako dalje, već i kroz zakonodavnu aktivnost, kroz transformaciju sistema geografskog porekla, kroz brojne projekte koje radimo, tako da uvijek podržavamo ovakve manifestacije kao što je ova. Srpsko vino i Privredna komora Beograda ponovo su na zajedničkom zadatku organizovanja takmičenja za najbolja vina i rakije Srbije i festivala srpskih vina i rakije koje će se održati u hotelu Putnik na Novom Beogradu 26. i 27. oktobra ove godine. Pre toga će se ocenjivati vina, a to će raditi međunarodni sastav žirija, kome se u svakom slučaju ne može osporiti objektivnost i stručnost po tom pitanju. Takva vrsta manifestacije se nije održavala od 2008. godine i konačno ćemo pokušati da uhvatimo korak sa ocenjivanjem i takmičenjem za najboljeg somelija Srbije i za najbolje rakije Srbije i da to bude tradicija da svake druge godine održavamo tu vrstu takmičenja. Nadamo se da će ovoga puta svi vinari i proizvođači rakije iskoristiti priliku da se prezentuju srpskoj javnosti i publici i da pošalju svoja vina i rakije na ocenjivanje kako bi se konačno posle dužeg perioda ocenila vina na zaista kvalitetan i način na koji to međunarodne asocijacije i organizacije propisuju.